Sutra promjenjivo i nestabilno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a bit će i sunčanih perioda više u južnim krajevima. Predveče je jače na oblačenje sa sjevera koje će donijeti više padavina. Dnevna temperatura danas je iznosila od 16 do 22 stepena, sutra od 14 do 20 stepeni. U ponedjeljak 22. juna i dalje sa kišom i pljuskovima u većini krajeva, uz smanjenje intenziteta padavina. Povremeno će biti perioda suvog i sunčanog vremena, krajem dana ponovo jače na oblačenje sa sjeveroistoka. Dnevna temperatura vazduha od 14 do 19 stepeni. U utorak u toku noći i ujutru sa kišom i jačim pljuskovima, najviše u centralnim i istočnim krajevima, na sjeverozapadu oblačno i suvo. Tokom dana postepen prestanak padavina je uz smanjenje oblačnosti i razvedravanje. Dnevna temperatura od 12 do 18 stepeni. U srijedu ujutru pretežno vedro i sunčano uz malu oblačnost. Tokom dana sunčano vrijeme i ugodno toplo. Dnevna temperatura kretaće se od 17 do 23 stepena, na planinama od 15, a na jugu do 26.